Četvrta rasprava Poduresa iz druge kampanje, poduzetnici i javna uprava, upoznala je poduzetnike sa poveljom o suradnji Porezne uprave i poreznih obveznika. Tu povelju je Porezna uprava sama donijela kako bi mogla na puno efikasniji i kvalitetniji način obavljati svoju osnovnu zadaću, a to je u principu prikupljanje poreza. Jedna od najvećih zadaća Porezne uprave je naplata poreza, doprinosa i drugih javnih davanja, kojima se financiraju zajedničke potrebe svih građana Republike Hrvatske. Smatram da je ova tema bila izrazito, koju smo i održali na koncu, jako bitna za poduzetnike, jer da bi poduzetnici znali kako postupati u nadzoru, kad im dođe porezni nadzor, oni moraju znati sva svoja prava i obaveze. Povelja je samo nadopuna Općeg poreznog zakona i Zakona o Poreznoj upravi. Znači, dosta drugih stvari je u ta dva zakona navedeno. Ovo je znači samo neki kratak siže koji je napisan na jedan jako prihvatljiv i razumljiv način. Govori o određenim načelima gdje su definirane obaveze i prava poreznih obveznika. S druge strane, obaveze i prava Porezne uprave. Govori o suradnji, govori o provođenju poreznog postupka i govori između ostalog i o provođenju žalbenog postupka poreznih obveznika. Porezna uprava kontinuirano razvija partnerski odnos s poreznim obveznicima koji se temelji na međusobnom povjerenju, suradnji, uvažavanju i poštivanju. Otvorena komunikacija s poreznim obveznicima radi informiranja i educiranja o njihovim pravima i obvezama jedan je od najvažnijih ciljeva vanjske komunikacije Porezne uprave.